наши яйца комбинации. Mi pa se jedno ovako, ali znam da to Dejan jako dobro zna šta radi. Svaka čast! Opa! Ovo izgleda kao totalno lako, ali znate li koliko je to vježbanja? Ajmo ruke ljudi! Solim se sad, spremno. Aha. Ljudi, gdje je podrška? I nazad, unazad, može unazad, da ne vjerim. Šta mislite, kako Dejan ide u dućan po kruh i mlijeko? Evo ovako. Znači, evo šta radi, nevjerojatno! I dalje vozimo na opačke. Velika napetost, velika napetost. I idemo svaka čast! Tako da, ljudi, još malo više podrške jer ovo nije ni malo lako. Pazi ovo, gracioznost! U tandemu, a sa Dejanom na motoru, dame i gospodo, Carmen Eršek! Carmen Eršek! Tek mjesec dana asistentica, ali vrlo, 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 vrlo vješta. Nevjerovatno, nevjerovatno ljudi, nevjerovatno. Jeste li vi svjesni koliko treninga treba da se ovo izvede? I još ono kao izgleda, super nam je lako i maša rukama, kuriš. Ovo definitivno vrijedi slikat. Ajmo, podrška, Dašu! Jače! Još jače! Mislim da su djevojke odlučile uvest malo reda. Ovo mjesto je nakon jučerašnje dobre fešte, pa nije da je baš uredno. A, šta kažete cure, malo čišćenja nikad ne škodi. Tako da, ako ste njeni čistit po kući, ova metoda je vrlo prihvatljiva u dnevnom boravku, u kuhinji, u kupatelu baš je ne, jer se skližu pločice. Titanik, ovo je Titanik, sorry, sorry, aplauz za Titanik! Hola! Jesuje! Zvijesto metara! Nešto vrlo opasno i ludo se sprema. Nevjerovatno, nevjerovatno šta radi, nevjerovatno!
kao, ajmo aplauz ljudi, pa kužite vi sad, ja radim s tim motorom. Krati taj motor s takvom lopočom da to ne vjerujem. I još ovako se popne i počeli, oče! Nevjerovatno, nevjerovatno, ljudi moji, Dejan Špoljar i Carmen Eršek. On će sad otići do Pule, Džiro, ovako. Nevjerovatno. Još se i jogom bavi, joga na motoru, ovo definitivno ne pokušavaj na ovo. Našem sponzoru Tokiću.